Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Na izvanrednoj sjednici Skupština Tuzlanske županije danas je usvojila odluku o preraspodjeli prihoda koja omogućava da se plaća i ostala dugovanja proračunskim korisnicima za ožujak isplate već sljedećeg tjedna. Tako će biti realizirana izmjena skupštinske odluke o privremenom financiranju kojom se vlada žestoko protivi jer je smatra nezakonito. Nakon višesedmične blokade, konačno su stvoreni uslovi da se iz kantonalnog budžeta isplate plate i ostala dugovanja budžetskim korisnicima. Skupština Tuzlanskog kantona je danas usvojila odluku o preraspodjeli prihoda kojom će za te namjene biti obezbijeđeno nedostajući 1.200.000 maraka. Plate bi trebali dobiti odmah u ponedjeljak, kako se sve ovo uspješno okončava, vidimo da je uspješno okončava, znači sad je tehnika, a potpisnici već postoje koji imaju deponovane potpise. Imamo očigledno nedostajuća sredstva za isplatu obaveza koje su stvorene u privremenoj odluci finansiranja od 1.1. do 31. marta. Mi ćemo odmah poslije praznika nastaviti razgovore o daljem načinu finansiranja. Prihodi su drastično pali, a špekuliše se da je akumulirani deficit u budžetu oko 150 miliona maraka. Premijer Sad Čaušević neće prihvatiti ostavku ministrice financija Alise Bijedić, koja se usprotivila realizaciji nezakonite skupštinske odluke o privremenom finansiranju. Stoga će premijer od suda tražiti provjeru zakonitosti skupštinske odluke. On u mjesecu maju očekuje rasplet političke krize u ovom kantonu. Ako Ustavni sud ne bude u poziciji da brzo riješi, a da se ova kriza nastavlja, onda možemo razgovarati o tome da se povuče i premijer i da, što kaže, nađemo one rješenje. Kriza će sigurno biti nastavljena jer nova skupštinska većina ne želi da usvoji ovogodišnji budžet dok vlada ne podnese ostavku.